Dobar vam dan, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje poljoprivredne emisije Zemlja izvor života. I ove sedmice za vas smo pripremili najnovije aktuelnosti iz svijeta agrara, kako Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, tako i regiona. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o usvajanju plana korišćenja sredstava za podsticaj razvoja poljoprivrede i sela za ovu godinu u ukupnom iznosu od 60 miliona maraka. Semberski poljoprivrednici, međutim, ocjenjuju da sa tih 60 miliona budžetskih sredstava ne može imati razvoj poljoprivrede. Danas je Asocijacija poljoprivrednih udruženja Semberije, nakon što je vlada zvanično donijela odluku o usvajanju pravilnika o podsticajima za 2015. godinu u iznosu od 60 miliona, reagovala poručivši da tih 60 miliona nije dovoljno zbog obima proizvodnje i da na to upozoravaju već godinama. Sa ovolikim sredstvima koja su odvojena za poljoprivredu, mi ne da stojimo u mjestu, nego idemo u rikverc. To je previše malo. O pravilniku za 2015. godinu, što nas sve žulja, što nisu sredstva raspoređena kako treba, igrom slučaja nas, što se tiče Semberije, najviše smo u proizvodnju poljoprivrede i tu su nam najmanja sredstva. Za sve ostalo sredstva su daleko veća. Koliko dajemo novca, koliko ulažemo, nije pravilno raspoređena. Udruženja semberskih poljoprivrednika zahtijevaju da se taj novac bar rasporedi kako treba. Upozoravaju da ne mogu ista sredstva dobiti ovaj i neki drugi region, jer najveći dio novca od poljoprivrede u budžet ide upravo iz Semberije. Trebalo bi da nekako rasporedimo ta sredstva, regionalizaciju da se uradi ti sredstava, jer Semberija kao Semberija po svim izvodbama najviše donosi para u taj budžet. Negde oko 2/3 postoji Semberije. Mi kao Semberija koji punimo taj budžet trebalo da dobijemo najviše. Međutim, to u ovom slučaju, u ovom prijedlogu izrade pravilnika nije. Najveći problem je i dalje u sektoru mljekarstva. Evropska unija gubi rusko tržište, pa svoje mlijeko preusmjerava prema potpisnicama CEFTE. Tako imamo višak mlijeka od najmanje 10%, kažu proizvođači mlijeka. Semberski mljekari tvrde da je zatvoreno nekoliko otkupnih stanica, kažu i da je najveći problem klasifikacija mlijeka. Trebalo bi da se objasni mljekarima, odnosno da oni objasne mljekarima šta su to bakterije, šta su to somatske ćelije, na koji to način dolazi, na koji se način u stvari dobija mlijeko ekstra klasi. To oni ne rade, vjerovatno sa smišljenim ciljem da ne bi manji proizvođači dostigli ekstra klasu mlijeka, odnosno da bi što manje podsticajnih sredstava dodijelili, odnosno iscurlo im iz njihovog budžeta. Komentarišući predlog strategije za razvoj poljoprivrede, najveći problem koji će se javiti, kažu poljoprivrednici, jeste da se subvencije daju po hektaru, a ne po ostvarenom prinosu. Također problem će nastati, smatraju, u sektorima povrtlarstva i voćarstva, gdje su male površine, a subvencije od 250 maraka po hektaru će ih staviti u neravnopravan položaj. Mi pre svega želimo da ova strategija se promijeni i pre svega usmjeri na to da ne bude po hektaru, znači posebno kod voćarske i povrtlarske proizvodnje, da to i dalje bude po prinosu, ili ako mora da bude po hektaru, da to bude makar, rekao je mladi malo napomenuo, da to makar bude 2 do 3 puta, u stvari 3 puta više nego za ratarsku proizvodnju. Strateški proizvodi su mlijeko i pšenica, koji će i dalje da se subvencionišu po litri, odnosno po ostvarenom prinosu do 2017. godine. Kako danas funkcioniše tržište, prosto sumnjamo da možemo biti konkurentni u ova dva strateška proizvoda na način koji se predlaže u strategiji, zaključili su poljoprivrednici iz Semberije. Nakon prošlogodišnjih majskih poplava, velika je vjerovatnoća za pojavu korova i štetočina koje nisu bili karakteristični za dobojsko područje. Postoje potencijali da se korovi bolesti pojave i na onim oranicama na kojima ranijih godina to nije bio slučaj. Kako da poljoprivredni proizvođači sa područja Doboja, zaštite ratarske kulture, ali i voće i povrće, mogli su da čuju od stručnjaka na predavanju koje je organizovalo Odjeljenje za poljoprivredu grada Doboja. Poljoprivredniku Ređi Suljkanoviću iz Pridjela poplave su nanijele ogromnu štetu na usjevima kukuruza, pšenice, ječma, djeteline kao i na plastenicima. Oporavak ide sporo i pomoć će biti potrebna, kaže ovaj poljoprivrednik, kako bi nastavio sa poljoprivrednom proizvodnjom. Dodatni problem pred proljetnu sjetvu ističe predstavlja korov. Imamo dosta poteškoća sad prilikom proljetnog orovanja za
za oranje nanosi su ogromni pjeska, tu treba skida korovi, smeće, otpad, gume, sve je to došlo na zemlju gdje sad trebamo da u svakom slučaju da to se skloni. Dalje ćemo vidjeti šta će moći, treba će nam pomoć za sve to, čak možda u mehanizaciji od nekih mašina, veći traktora. Nešto smo odradili, ponovo smo sijali, sređivali, nastavljamo i dalje. Nadamo se i ove godine da ćemo probati ponovo, da ćemo uspjeti. Najviše sijemo kuruz i pšenicu. Ove godine planiramo neki možda 12 hektara kuruza i imamo već zasijani možda 1 hektar pšenice i to. Poljoprivrednici sa područja Doboja najvjerovatnije će se suočiti sa posljedicama poplava, ističu stručnjaci. Čak i na onim njivama koje su ranije bile čiste, ali su u maju poplavljene, postoji mogućnost pojave korova, bolesti i štetočina na ratarskim kulturama. Stručnjaci preporučuju preduzimanje odgovarajućih mjera zaštite. Prvi korak je redovni obilazak njiva i praćenje da li ima korova i štetočina, te da se po potrebi preduzimaju sljedeći koraci zaštite. Naši domaćini mora da vode računa kad su u pitanju i pšenica i kukuruz, posebno o korovima, zato što korovi mogu da desetkuju prinos pšenice, ne samo što oni uzimaju hranljive materije biljkama, gajnoj biljci, nego je i zasenjuju u mnogome, one omogućavaju njen normalni razvoj. Pa stoga trebalo bi da u narednih 20 dana, čim temperature prosječne dnevne temperature budu iznad 10 stepeni, treba da urade odgovarajuće mere zaštite od korova. Odmah nakon sjetve, a prije nicanja kukuruza, potrebno je uraditi herbicidni tretman zaštite od korova, što omogućava da se odmah nakon nicanja kukuruz nesmetano razvija. Preporuka je stručnjaka koji ističu da to nije dovoljno za suzbijanje svih vrsta korova. Treba preduzeti odgovarajuće mere nakon nicanja kukuruza, jer korovi kao što su ambrozije, kao što je čičak, kao što je kereće grožđe, tatula, palamida, oni dolaze kao problem nešto kasnije i moraju se suzbiti u onom trenutku kad kukuruz razvije 3, 4, 5 listova, jer je to kritičan moment kada treba da se kukuruz oslobodi prisustva korova. Mnogi domaćini često greše, oni kupe sredstvo pa pročitaju da ono može ići do 7. 8. lista pa se drže toga da rade kasniji tretman, a to je greška. Kukuruz, pšenicu i sve useve treba suzbijati u momentu kada ti korovi počinju da ih ugrožavaju normalno razvoju, a ne dokle sredstvo može da ide. Predavanje o zaštiti ratarskih kultura, povrća i voća organizovalo je resorno odjeljenje grada Doboja sa ciljem da se pomogne oporavku poljoprivrede u ovom gradu nakon majskih poplava. Pomoć dobojskim poljoprivrednicima u saniranju posljedica poplava će stići i od raznih donatora. Jedna je pomoć, znači, u saniranju posljedica od štete i vjerovatno će u poljoprivredi to biti manji iznos, a veći iznos će biti utrošen u neke nove razvojne projekte, znači da se podigne nivo proizvodnje, znači da se spoje dvije stvari, i pomoć znači u saniranju, a i razvojni projekti u narednom periodu. Najava je znači da će biti određene količine i sjemenskog materijala, čak i neke mehanizacije, sistema za navodnjavanje plastenika, sadnica, voća. Znači, to će već izbor donatora. Donatori će sami odabrati i procijeniti šta bi na ovom području bilo neophodno. Tokom prošlogodišnjih majskih poplava štetu je pretrpjelo više od 2.500 dobojskih poljoprivrednih gazdinstava. Od 35.000 hektara obradivog zemljišta na području Doboja 2.000 hektara trajno je izgubljeno za poljoprivredu. Usitnjenost poljoprivrednih površina na teritoriji opštine Petrovo nije dobar osnov za značajnu proizvodnju kultura, pšenice, kukuruza, ali i drugih sličnih kultura. Međutim, to nije smetnja za proizvodnju povrća. Šansu da obezbjede značajna primanja tokom predstojećeg ljeta imaće svi poljoprivrednici koji se odluče za proizvodnju krastavaca kornišona, jer im zemljoradnička zadruga Voćar iz Vornika, odnosno firma Agrona kao kooperant koja se bavi organizacijom, otkupom i preradom kornišona, nude poslovnu saradnju uz veoma dobre uslove.
Koliko god poljoprivrednih proizvođača iz opštine Petrovo odluči da proizvodi krastavce kornišone i da postanu kooperanti firme Agrona, imaće zagarantovan otkup svih proizvedenih količina po cijeni od 1,20 km po kilogramu prve klase, obezbijeđen sav sadni repromaterijal, zaštitna sredstva, đubrivo, kao i stručne savjete i pomoć. Ovo je rečeno na sastanku predstavnika zemljoradničke zadruge Voćar iz Zvornika, firme Agrona iz Živinica i opštine Petrovo sa poljoprivrednicima. Znači da bi u ovaj posao ušao naš kooperant, potrebno da ima jedan dom zemlje, potrebno da ima dostupnu vodu i da osjeće konje. A sve ostalo, počevši od sadnog materijala, repromaterijala, te sistema za navodnjavanje, mrežu za vertikalni uzgoj krastavaca, obezbjeđujemo mi, te sve ambulantnu dostavu i otkup. U odnosu na prošlu godinu, praktično mi smo došli u poziciju da imamo povećanje cijene sa prošlogodišnjih 1,05 na 1,20, a to je zahvaljujući zbog naše ujedinjenja sa firmom iz Beča koja se Adriatic Grupa i mi sad pripadamo to Adriatic Grupi i praktično nemamo između sebe i kupca posrednika, tako da direktno prodajemo na tom tržištu. Rok isplate znači praktično je sve ono što kupimo u jednom mjesecu, to jest na primjer u julu mjesecu kad počinje branja, zaključno sa 31. julom bude obračunato i do 15. avgusta isplaćeno. Kako bi se poljoprivrednicima omogućila stručna pomoć dostupna u svakom trenutku, Agrona će imati koordinatora za područje opštine Petrovo. Što se tiče proizvodnje kornišona, imam dugo iskustvo jer sam već radio tu proizvodnju i radio sam i kooperaciju. Znači, znam šta zahtijeva i šta traži ta proizvodnja. Svima koji hoće tu proizvodnju da rade, da sarađuju i mogu im usmjeriti i bit ću na usluzi i sa stručnim ljudima iz Zvornika koji će dolaziti ovdje da podignemo ovu proizvodnju i da proširimo i da u narednom periodu što bolje rezultate ostvarujemo ovdje. Jedan broj poljoprivrednika iz opštine Petrovo saradnju sa zemljoradničkom zadrugom Voćar započeo je prošle godine, kada su uz veoma loše vremenske uslove proizvedene značajne količine kornišona. Kako kažu, ova proizvodnja nije težak posao, a zemljoradnička zadruga Voćar je partner koji ispunjava preuzete obaveze. Želim jednostavno da kažem da nije to nikakav bauk, nije to nešto teško raditi. Ljudi su odgovorni bili, dali su nam sve što treba i zasad i što se tiče prihrane i odvoza i dovoza, znači bilo je sve u redu, u najboljem redu, u dogovoru. Ovom prilikom bih htjela da poručim da jednostavno kogod može da ima 2 do 3 člana iz kuće, da to nije mnogo rada, svaki dan, svako jutro od 1-3 sata, 2-3 da se izdvoji, da beri, može nabrati do nekih 100-120 kilograma krastavaca kad krene u najboljem jeku ta berba. I ljudi dolaze, otkupe, odvezu, znači jednostavno ko želi da radi, može se i zaraditi, nije to toliko uopšte teško. Podsticaj za ovu proizvodnju bit će obezbijeđen i u budžetu opštine Petrovo, jer je ona prepoznata kao šansa za značajno rješavanje problema nezaposlenosti, odnosno za pokretanje porodičnog biznisa. Opština Petrovo će, kao i prošle godine, podržati organizaciju otkup kornišona. Mi smo prošle godine iz budžeta izveli 5 veniga po kilogramu kornišona. Ove godine očekujemo veći broj proizvođača i veće količine, tako da smo na ovom sastanku, ja sam obećao da će minimalno da bude 3 veniga po kilogramu kornišona, ovisno o količini i broju proizvođača, znači minimum je 3 veniga, a nastojat ćemo, ako bude mogućnost da se ispoštuje kao i prošle godine, da bude 5 veniga po kilogramu. Kako je istaknuto na sastanku, zainteresovani poljoprivrednici mogu se prijaviti i potpisati ugovor o saradnji do 1. aprila, nakon čega će uslijediti stručna obuka iz ove oblasti. Planirano je da sadnja krastavaca počne oko 25. maja. U Skugriću kod Modriče održan je jednodnevni seminar za poljoprivredne proizvođače na kojima su predstavljene nove metode u poljoprivrednoj proizvodnji. Seminar je održan u organizaciji zemljoradničke zadruge iz Skugrića i preduzeća Novaković Trade iz Modriče. Kako su naveli organizatori seminara za poljoprivredne proizvođače, cilj ovakvih seminara je edukacija poljoprivrednih proizvođača te proširenje njihovih saznanja iz oblasti poljoprivrede kako bi stalno bili u toku sa novim trendovima koji se pojavljuju u poljoprivrednoj proizvodnji. Mijenjaju se sjemena, mijenja se agrotehnika, mijenjaju se uslovi proizvodnje kako vremenski
i meteorološki, tako da se sve to prilagođava. Zato imamo ovdje stručnjake iz Agencije za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi sa kojima sarađujemo već 13-14 godina. Znači, teško je ta saznanja, ona tradicionalna koja smo imali prije 10 i više godina, da važe i danas. Zato je tu struka i nauka da se dopunjava i prilagođava nastaloj situaciji i vremenskim uslovima. U toku seminara bilo je reči o merama nege u proizvodnji pšenice i najčešćim greškama koje se javljaju u proizvodnji kukuruza i merama koje mogu uticati na povećanje prinosa kukuruza koji se na ovom području gaji na velikim površinama. Ja sam na ovom predavanju danas krenuo pažnju proizvođačima da ne idu rano u obradu zemljišta, jer postoji realna opasnost da jednim prijevremenim ulaskom u zemljište, vlažna zemljišta mogu pokvariti strukturu zemljišta koja su naredni 5 godina pod idealnim uslova ne mogu vratiti u prvobitno stanje. Znači, treba sačekati da ovo vrijeme prođe, nadamo se da će poslije ovoga doći neka bolja vremena gdje će višak vlage iz zemljišta ići u dublje slojeve ili će putem pare svakako ispariti i da se sačeka povoljan moment kako bi se pošlo sa obradom zemljišta i pripremom za proizvodnju kukuruza. Znači, u svakom slučaju bi trebalo raditi na tome da se ispoštuju rokovi sjetve, ali ne po svaku cijenu, jer ako poranimo, napravili smo problem, a ako smo i zakasli, mnogo opet smo napravili problem. Znači, bilo bi to dobro da se to uradi u vremenu od nekih 10. aprila do 1. maja. To je neki idealni, optimalni rok za naše uslove. Svakako da treba voditi računa o grupama zrenja kod kukuruza. Kod nas je ovdje ustavljeno pravilo da ljudi idu najčešće za hibridima visokih grupa zrenja koji traže i najbolja zemljišta i najbolju agrotehniku i jako velika ulaganja. Premda mi u godinama radimo s njima i pokušamo da im damo do znanja da za ova područja grupe 400-500, ukoliko idu optimalnim rokovima, sasvim zadovoljavajući, jer ti hibridi se najbolje razvijaju na ovim područjima prije dolaska tih kritičnih faza razvoja kukuruza, to visoke temperature krajem 7. početak 8. mjeseca, kad je ta kritična faza za oplodnju. I to su hibridi koji u dobrim uslovima za agrotehniku daju, znači, visoke prinose kao i ovi kasni hibridi. Tu imamo najmanje rizika. Ako radimo kasnije rokove sjetve, onda preporučujem da to ide na 300 grupu zrenja. Sad imamo jako mnogo tih hibrida iz tih grupe zrenja koji daju prinose ove godine i 12-13 tona po jednom hektaru. Znači, postoji jedna lepeza hibrida koji treba samo pravilno primijeniti uz konsultaciju sa ljudima koji se bave tim poslom. Kako je ovo područje pogodno i za voćarstvo, na seminaru je bilo reči i o voćarskoj proizvodnji, gdje je istaknuto da se moraju pratiti novi trendovi koji se javljaju u ovoj oblasti proizvodnje. Najveći problem kod nas u voćarstvu, u čitavom regionu, ne samo u Republici Srpskoj, je ta tradicija. Znači, ljudi tradicionalno proizvode jednim metodama, međutim, nauka, pogotovo u tim biološkim naukama, jako brzo se mijenja. Znači, promijenja se sortiment, mijenja se sistemi rezidbe, sistemi gajenja, sama zaštita, znači, i mijenjaju se navike potrošača koji kupuju taj proizvod. Znači, danas ćemo pokušati da ljudima ukažemo šta se to mijenja na svjetskom tržištu, šta je novo, i da pokušaju onda usklade svoje postojeće zasade sa novim tehnologijama kako bi mogli biti konkurentni na tržištu, jer kupac određuje, znači, šta proizvođač mora da ima. Znači, žaba je nama nuditi šljivu Stanley, ako je niko neće da kupi, znači, mi onda možemo samo da je pravimo rakije, a i u tome se drastično mijenjaju standardi u Europi, tako da proizvođači moraju da se prate te trendove u proizvodnji ako žele da izađu na tržište, da ne ostanu samo u uskom krugu lokalnog. A najčešći problem kod nas je ovdje što puste voćku da prerodi, znači, to je osnov. Desi se kao 2013. da je biološki povoljno i većina voćnjaka je prerodila, zaštita je onako rađena sporadično i onda se desi 2014. koja je bila katastrofalna, nema roda i oni obično napuste sa zaštitom voća, ne prate na to zdravstveno stanje i razviju se ne samo insekti nego i bolesti u velikoj mjeri i onda u ovoj godini se očekuju po onome što smo vidjeli po terenu, znači dobar rodni potencijal, ali će imati velike probleme sa zaštitom jer nisu to redovno radili prošle godine. Preporučujemo, znači, da rade pravovremeno zaštitu, znači pogotovo ovako kad je hladno proljeće sa dosta vlage, znači povoljno, razvit će se sve te bolesti i moraju ići, znači,
pravovremenu zaštitu, ne smiju preskakati tretmane, jer ako sad preskoče ove primarne zaraze u proljeće, kasnije kad dođe tamo maj, kad plodovi već počne da jedre, dalja zaštita će biti skoro nemoguća, jer ono što se propusti na vrijeme ne može se nadoknaditi. Izbor preparata je veliki, mi ne propagiramo ni jednu kuću, znači svi su oni dobri ako se u pravo vrijeme primijene, naročito je to interesantno kod insekata. Obično kada jedan u selu pršće, svi trče da pršće, a često tog insekta uopšte nema u prirodi. Znači trebaju se koristiti ili klopke ili prepoznavati na same insekte u prirodi i onda vršiti zaštitu. Inače, svaki preparat je dobar ako se u pravo vrijeme primijeni. Seminaru je prisustvovalo oko 100 poljoprivrednih proizvođača koji su istakli da im ovi seminari dobro dođu kako bi mogli da prate sve nove metode koje se javljaju u poljoprivrednoj proizvodnji. Mi svake godine imamo, održavaju se po više seminara, raznorazne kuće što prezentuju svoje proizvode od hemije, sjemenske kuće, naši trgovci koji nama to što kaže prezentuju da šta treba da sijemo za svaku godinu, a svaka godina je uvijek neki novi izazov. Na tome sve te, što kaže, preparati, sjemena, sve to mi moramo poznavati da bi ušli u tu narednu godinu, bar do nekog sa nekim uspješnim predispozicija da bi bili uspješni u toj godini. Od poljoprivrede, da bi se dobro živjelo, mora se dobro i poznavati poljoprivreda. Prema tome, ovi seminar su jedna velika, što kaže, škola za nas koji se bavimo tom poljoprivredom. Međutim, sreća je naša što imamo internete, što imamo televiziju, imamo mnoge emisije na televizijama i tu se dosta može da nauči. Na tome, tokom godine, da bi jedan poljoprivrednik bio donekle uspješan, mora stvarno dosta da uči i cijelu godinu da uči. Tokom čitave godine, znači ne samo od uzorane brazde, nego do krajnjega rezultata kvalitetne prodaje svog proizvoda. E tada je poljoprivrednik uspješan. A sve to što kaže, jednu kariku u lancu, kad prekineš lanac, više lanca nema. Znači svake godine na tržištu se pojavljuju novi hibridi koji su bolji, znači za uslove, znači novija genetika i sigurno danas svake godine da imate nove preparate i poljoprivredni proizvođači moraju, znači da posjećuju te seminare, da se upoznaju sa novim stvarima u poljoprivredi jer ona je vrlo intenzivna sada. Čak i struka mora vrlo intenzivno da prati da bi mogla tim našim poljoprivrednim proizvođačima, znači da to znanje prenese. Ove sad globalne promjene koje se dešavaju, normalno da imaju utjecaj i na poljoprivredu. Znači ne možemo sad vezati za neki optimalni rok sjetve, znači sve zavisi od vremena. Znači ako optimalni rok sjetve je 15. do 20. aprila, znači to može biti od 1. do 10. aprila, sad zavisi od vremenskih uslova. Evo prošla godina je tipičan primjer gdje su bolje prošli proizvođači koji su 1. aprila sijali kukuruz nego ovi koji su optimalno roku 20. aprila sijali. Znači mi se moramo prilagoditi i sad ovi selekcionari dosta rade te hibride sa novijom genetikom koji će imati tu veću tolerantnost, znači na ekstremno sušne i na ekstremno važne uslove. Znači to se mora sada tako raditi. Savić je također istakao da poljoprivredni proizvođači na ovakvim seminarima mogu čuti dosta novih i korisnih informacija koje mogu pomoći da izvuku najbolji prinos sa svojih zemljišta. U gradskoj upravi u Prijedoru upriličeno je potpisivanje ugovora o regulisanju međusobnih prava i obaveza između krajnjih korisnika i grada Prijedora po projektu Migracije i razvoj, čiji je cilj doprinos uspostavljanju povoljnog okruženja za migrante. Cilj projekta, delegiranog od strane grada Prijedora, je uključivanje dijaspore u sve tokove ekonomskog, društvenog i kulturnog života grada Prijedora. Danas ovdje u Prijedoru smo potpisali ugovor između grada Prijedora i krajnjih korisnika pomoći u nabavci poljoprivredne opreme za potrebe poljoprivrednih proizvođača grada Prijedora. Ovo je projekat iz domena međunarodne pomoći, gdje učestvuju znači Ministarstvo za izbjeglice i BiH, zatim učestvuje vlada Švicarske, učestvuju UNDP, razvojni program Ujedinjenih nacija, grad Prijedor i prijedorska dijaspora. Namjera je da se poljoprivrednim proizvođačima grada Prijedora pomogne u nabavci korisne opreme za njihov dalji rad i korištenje i mi smo danas taj ugovor potpisali
gdje donatori doniraju zajedno sa gradom Prijedorom 70% vrijednosti, a 30% donira dijaspora za pomoć povratnicima u gradu Prijedor. Znači 60 porodica će dobiti ovu vrijednu pomoć i kroz sistem sufinansiranja opredijelit će se za dalji rad. Grad Prijedor je podržao ovu aktivnost sa namjerom da građanima grada Prijedora koji se bave poljoprivredom i koji su izrazili želju za nabavku ove poljoprivredne opreme i grad Prijedor učestvuje materijalno u ovoj aktivnosti. Grad Prijedor realizuje projekat sufinansiranje nabavke poljoprivredne mehanizacije i plastenika za poljoprivredne proizvođače sa područja grada Prijedora koji su izuzetno zahvalni i zadovoljni. Stokčne mesa i tako dalje. Dolazim iz Gornje Dragotinje i projekat je ovaj što se tiče projekat je odličan, služit će nam dosta u pomoći ovaj mešaone što ćemo dobiti, tako da smo zadovoljni sa kompletnom opravom opštinom, pa dalje ministarstvom i svim ovim i dijasporom, zato što je uključeno, stvarno će nam dosta koristiti u dalje proizvodnje naše. To će biti jedna velika pomoć u daljem radu, jer najveća perspektiva sad za sada ovdje u našoj opštini je poljoprivreda i prije svega se zahvali opštini Prijedor na sluhu da podrži takvu inicijativu. Od povratka imam plastenik, posjedim plastenik i bavim se pomalo tom o plasteničkom proizvodnjom, a imam namjeru, ako Bog da u buduće, ako bude sve bilo kako treba, proširiti proizvodnju, ući u proizvodnju malo više, pa sad ova pomoć je baš u tom smislu dobro došla. Pa, papriku, najvjerojatno, u stvari, osnovno, paprika i paradaj sad za sad, pa sad kasnije ćemo vidjeti. Na kraju je naglašeno da je to osnovni cilj stvaranja povoljnih uslova za razvoj poljoprivrede u saradnji sa dijasporom kako bi se obezbijedila ekonomska samoodrživost poljoprivrednih proizvođača i unaprijedio kvalitet života u gradu Prijedoru. Pčele su nezamjenjiv faktor u proizvodnji zdravog i kvalitetnog voća i jedna od važnih mjera koje bi voćari trebalo da uvedu u praksu jeste unošenje pčela u voćnjak u vrijeme cvjetanja, izjavio je Mirko Panić iz resora za pružanje stručnih usluga pri Ministarstvu poljoprivrede. Panić je naveo da se ovo posebno odnosi na zasade kruške. Posljednjih godina ima dosta problema sa zametanjem kruške i jako dobra mjera u ovom periodu je unošenje pčela, rekao je Panić na predavanju voćarima u Novom Gradu. On je naveo da pčele ne utiču samo na oprašivanje, već i na kvalitet plodova, ističući da nije isto ako je na jednom tučku cvijeta jedno polenovo zrno ili njih 10. Ako imamo više polenovih zrna klijelih u tučku, veća je privlačna snaga plodića. Plodovi će biti krupniji, imat će bolju boju i veći sadržaj šećera, rekao je Panić. On je voćarima savjetovao da nakon prve prihrane početkom marta, drugu obave 15 dana prije cvjetanja, kako bi obogatili cijeli zemljišni sloj i kako bi voćke u cvjetanju bile u najboljoj kondiciji. Panić kaže da su pupoljci na jabuci i kruški nabubrili, a kod pojedini sorti već i krenuli, te da je pravo vrijeme za prvi tretman protiv fuzikladijuma. Njemačka kompanija Kune u narednoj sezoni vršit će otkup krastavaca od malih poljoprivrednih proizvođača u Kozarskoj Dubici, najavio direktor lokalne agencije za razvoj Daniel Marjanović. Sjedište preduzeća i otkupna stanica bit će u prostorijama preduzeća Ecobel u poslovnoj zoni Lipova Greda u Kozarskoj Dubici. Želja predstavnik ove kompanije je da se proizvodnja krastavaca u početnom periodu radi na 40 hektara. Mi se možemo pohvaliti uspjehom da smo dogovorili da se preduzeće otvori u našoj opštini, rekao je Marjanović. On je naglasio da su u proteklih nekoliko mjeseci Lokalna agencija za razvoj i Odjeljenje za privredu i društvene djelatnosti opštine Kozarska Dubica u saradnji sa Njemačkom organizacijom za tehničku saradnju intenzivno radili na pregovorima o otvaranju preduzeća kompanije Kune na području opštine. Neophodne su im velike količine krastavaca i za početak će se bazirati samo na otkup ove vrste povrća, a inače ova kompanija poznata je i po proizvodnji senfa, sirćeta i drugih prehrambenih proizvoda, precizirao je Marjanović. On je dodao da će kompanija Kune otvoriti predstavništva i u opštinama Srbac, Laktaš i Gradiška, te da će u početnoj fazi projekta uložiti više od 1.000.000 maraka. Marjanović je pozvao sve zainteresovane poljoprivrednike sa područja opštine Kozarska Dubica da 18. marta
prisustvuju u prezentaciji koju će predstavnici kompanije Kune održati u sali Skupštine opštine Dubica. Cilj je da se angažuje što veći broj malih proizvođača, a kompanija obezbjeđuje kompletan repromaterijal i logističku podršku u vidu stručne pomoći. Isplata će se vršiti sedmično po unaprijed dogovorenoj cijeni, a očekivana minimalna zarada po dunumu je 1000 evra, s tim da su neophodna dva uposlena čovjeka na jednom dunumu za podizanje optimalnog prinosa, objasnio Marjanović. Proljetna sjetva na području opštine Gljevik planirana je na 4700 od ukupno 7295 hektara oraničnih površina, a najzastupljenija kultura biće kukuruz, koji će biti zasijan na 4080 hektara, rekla je načelnik odjeljenja za poljoprivredu ove opštine Hajrija Bubić. Od ostalih kultura planirano je da bude zasađeno oko 300 hektara krompira i na istoj površini ostalog povrća, dok će na 20 hektara biti zasijano krmno bilje. Bubićeva je navela da je za proljetnu sjetvu potrebno 250 kg mineralnih đubriva po hektaru sjetvene površine. Ona očekuje da će sjetva, zahvaljujući dobroj mehanizaciji, biti obavljena u optimalnom roku, što zavisi od vremenskih uslova. Za proljetnu sjetvu, ističe Bubićeva, potrebno je 562.000 litara dizel goriva, odnosno 120 litara po hektaru. Naši poljoprivrednici očekuju da će resorno ministarstvo za proljetnu sjetvu regresirati gorivo po umanjenoj cijeni za 60 feninga po litru od stvarne cijene za sve registrovane poljoprivredne proizvođače, rekla je Bubićeva. Ona je naglasila da je jesenja sjetva obavljena na ukupno 1605 hektara ili 94% predviđenih površina. Ona je precizirala da je tokom jesenje sjetve pšenica bila zasađena na 1560 hektara, ječam na 15, tritikale na 25 hektara i krmno bilje na 5 hektara. Za 57 voćara sa područja opštine Bratunac besplatno je podijeljeno po 1200 sadnica maline sorte Vilanet. Sadnice su obezbijedile opština Bratunac i Japanska agencija za međunarodni razvoj. U Bratunačkom odjeljenju za privredu kažu da su sadnice ovog jagodičastog voća dodijeljene na osnovu rang liste koja je utvrđena u skladu s javnim pozivom, objavljenim u septembru prošle godine. Načelnik odjeljenja Radim Koradović rekao je da je opština Bratunac u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodni razvoj i Ministarstvom poljoprivrede prije nekoliko mjeseci počela da realizuje program obnavljanje i podizanje novih zasada maline i kupine. Projekat će biti realizovan na 3 godine, a cilj mu je da obuhvati oko 1500 bratunačkih domaćinstava da povećaju plantaže maline kako bi mogli ostvariti godišnju zaradu od oko 15.000 maraka živeći i radeći na svojim seoskim imanjima. Cilj tog programa je obnavljanje zasada koji su uništeni tokom prošlogodišnjih majskih i julskih poplava te podizanje novih zasada na parcelama poljoprivrednika koji žele da pokrenu ili prošire proizvodnju maline i kupine, rekao je Radović. On je istakao da Bratunačka opština planira da u naredne 3 godine proširi sadašnju proizvodnju maline od oko 2000 tona na 4000 tona godišnje. Predviđeno je da se u tom periodu obezbjedi uzgajivačima besplatno podijeli oko 1,5 milion sadnica tog voća. Na području opštine Šamac u proljetnoj sjetvi biće zasijano 10.000 hektara površina, od čega 5.000 pod kukuruzom, rekao je predstavnik sektora za lokalni ekonomski razvoj u opštini Šamac Svetozar Evđić. Evđić je rekao i da je njegova preporuka da proizvođači, ukoliko prilike dozvole, siju zob, krmne kulture i soju. On je podsjetio da je jesenja sjetva zbog loših vremenskih prilika obavljena van optimalnih rokova i na veoma malom broju površina. Imamo oštećenja od površinskih voda, zbog čega ćemo imati dodatnog smanjenja površina. Čim vremenske prilike dozvole, potrebno je izvršiti prvu proljetnu prihranu, zaštitu od korova, naveo Jevđić. Prema njegovim riječima, problem u proizvodnju povrća na otvorenom predstavlja to što na ovim područjima nema prerađivačkih kapaciteta. Predstavnik firme Primus Agro iz Donje Slatine, Mladen Bijelić, kaže da je situacija na njihovim parcelama zadovoljavajuća i da je u toku prva prihrana pšenice i oranje sa zakašnjenjem zbog vremenskih nepogoda. Prehrambena industrija Sava Sembir je u Bijeljini i počela je potpisivanje ugovora sa proizvođačima voća i povrća o količinama robe koja će predati na preradu u ovu kompaniju, rekla je direktor Save Jagoda Krsmanović. Ona je navela da je Sava već sklopila ugovor sa poljoprivrednim dobrom Sembirja, koje je od ove godine počelo proizvodnju povrća, da će za potrebe Save obezbijediti određene količine paprike roge, graška, boranije, paradajza, patlidžana te luka. Ovaj nekada prehrambeno-prerađivački gigant imao je u prethodnim godinama probleme u obezbjeđivanju sirovine, isključivo zbog neispoštivanja ugovora sa proizvođačima koji su ugovorenu robu odvozili na pijace, jer im u tom trenutku cijena na pijacima bila povoljnija, rekla je Krsmanovićeva.
Ona je napomenula da ugovori sada podrazumijevaju i određene sankcije za proizvođače voća i povrća ukoliko ne ispoštuju ugovorenu proizvodnju kako Sava ne bi došla u istu situaciju. Ukoliko ne odrede poslove po ugovoru, sljedeće sankcije koje između ostalog podrazumijevaju plaćanje 30% od ugovorene robe, odnosno planirane proizvodnje, na što su oni i pristali, rekla je Krsmanovićeva. Ona je upozorila da je uloga proizvođača velika u radove kompanije i da je na njima da odluče da li žele da Sava ostane na području Bijeljine ili ne. Vjerujem da je i njima u interesu da Sava ostane ovdje i da se radi, jer to je njihova budućnost, kao i budućnost 60 stalno zaposlenih radnika te mnogih kooperanata sa kojima sarađujem, rekla je Krsmanovićeva. Sava Semberija je u prošloj godini planirala 5000 tona prerađenih proizvoda, ali zbog nedovoljne količine sirovina uspjela je ostvariti tek nešto više od 20% prerade. Nismo ni naše redovne kupce ispoštovali, a uspjeli smo da izađemo na inostrano tržište, najviše u Njemačku, Švajcarsku, Ujedinjene Emirate i Kanadu, rekla je Krsmanovićeva i dodala da je Sava robu izvozila i u zemlje bivše Jugoslavije. Evropska unija je odobrila 175 miliona evra za dostizanje evropskih standarda i povećanje konkurentnosti agrara Srbije za narednih 5 godina, rekla je ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine Srbije Snežana Bogosavljević-Bošković. Ona je rekla da je važno da znanja o konkursnim procedurama budu dostupna svim registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, saopšteno iz Ministarstva poljoprivrede. Govoreći na skupu na Agronomskom fakultetu u Čačku o temi predpristupnim fondom Evropske unije za podršku ruralnom razvoju, Boškovićeva je istakla da njeno ministarstvo treba da pronađe rješenja za nacionalne probleme u oblasti poljoprivrede u uslovima kada se provode mjere štednje. Boškovićeva je rekla da je potrebno uspješno obaviti proces pregovora o pristupanju Evropskoj uniji u svim ovim oblastima, koji čini oko 70% pregovaračkog procesa. Ona je istakla važnost činjenice da je u prošloj godini usvojena strategija razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja za period od 2014. do 2024. godine, dodajući da su svi ciljevi i zadaci u okviru ovog dokumenta kao polaznu osnovu imali strateški okvir Evropske unije. Prema njenim riječima, izrada nacionalnog programa poljoprivrede bit će završena u toku ove godine kao i nacionalnog programa ruralnog razvoja za period od 2014. do 2020. godine. Kako nas vrijeme očekuje u narednom 7-dnevnom periodu, da li će biti povoljno za naše poljoprivrednike i radove na otvorenom, saznaćemo od našeg agrometeorologa Nebojše Kuštrinovića, koji je i ove nedelje sa nama. Slijedi agroprognoza. Pozdrav gledalcima naše televizije u cijelom svijetu, kao i obično poseban pozdrav ide vama vrijednim poljoprivrednicima, ljudima koji nas hranite i 365 dana u godini gledate put neba, slušate i vjerujete meteorološkim izvještajima. Naravno, mi se u našoj emisiji trudimo da damo doprinos i u narodnoj, ali i ovoj pravoj agrometeorologiji. Gledajući vrijeme iza nas, rećemo da je padavina bilo previše. Nadam se da nije bilo previše vodoleđa, ali je snijeg učinio svoju funkciju, štitio poljoprivredne kulture od izmrzavanja, dakle jednu ulogu toplotnog pokrivača, tako da su biljke u dobroj kondiciji prezimile. Naravno, vi ćete u svom obilasku vidjeti kako je stanje, prihraniti ih, orezati i primijeniti neophodnu agrotehničku mjeru. Temperatura zemljišta na 10 cm, u Republici Srpskoj uglavnom ima vrijednost od 3 do 6 cm, dakle biljke još uglavnom miruju i spremne dočekuju dolazeće proljeće. Dakle, proljeće je tu i žao mi je svih onih kojima to nije važno. Nama jeste, jer počinje baš ona prava sezona glagola i pridjeva. Dakle, pred nama je jedna sedmica koja će donijeti stabilne vremenske prilike, pogotovo na ovaj njen prvi dio, pa ovaj nedelja, pa pogotovo ponedjeljak, utorak, srijeda, donese osjetan porast temperatura. Tamo pod kraj sedmice ima manje osvježenje, ali nizbili za vrijeme kako je bilo prethodnih dana, koja nam je donijela još jedna herojitost, kako narodni meteorolog kaže, babe Marte.
za mart, pogotovo za prvu polovinu, često kažu da je mart i luđak i derač, ali isto tako kažu što u martu raste, to u aprilu stoji, a u martu ne raste nego stoji i to je dobro. A sezona snijega, kažu, onda je godina puna blagoslova. Nadamo se da će tako biti. A kad već spominjem snijeg i snježni pokrivač, u protekloj sedmici bilo ga je u izobilju u planinskim krajevima i dobro je da je bio snijeg, da nije bilo kiša, pa je opasnost od poplava bilo znatno manja, u stvari nije ih ni bilo. Nadamo se da će vremenske prilike poštivati kalendar, a po kalendaru 20. marta u tačno 23 sata i 45 minuta stiže astronomski proleće, dakle po nebeskom redu vožnje, nije 21. ni 22. nego baš 20. mart u 23 sata i 45 minuta. A u idućoj sedmici pričat ćemo nešto opet iz poruka Narodnog meteorologa. 22. dan mjeseca marta su mladenci, zvaničan dolazak proljeća po Narodnom meteorologu, ali još ponešto. Do gledanja. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo sedmično izdanje poljoprivredne emisije Zemlja izvor života. Hvala vam za pažnju uz preporuku da i dalje ostanete uz program K3 televizije, a mi novo druženje zakazujemo za 7 dana. Do tada želimo vam svako dobro.